Večera sa vama, Devleta Brkić. Međunarodni forum solidarnosti Emaus na sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona proglašen udruženjem od značaja za Tuzlanski kanton. Najavljuju još puno pozitivnih i humanitarnih koraka i projekata koji će poboljšati život ljudi koji žive u teškim uslovima uz pomoć vlade Tuzlanskog kantona. U nekoliko lokalnih zajednica u toku realizacija značajnih projekata. Opširnije nakon vijesti dana. Dobroveče u Dnevniku. Međunarodni forum solidarnosti Emaus na sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona proglašen udruženjem od značaja za Tuzlanski kanton. Šta će ovaj status značiti za rad udruženja? Mi smo sretni da je ta odluka usvojena, da je ona prije svega bila jedinstvena. Erdogan razgovarao sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Fokus na ulasku u NATO, u planu i novi koraci. U saradnji sa vladom Tuzlanskog kantona i kantonalnom direkcijom regionalnih cesta u Banovićima će biti realizirano 7 projekata. Otkrivamo koji su to projekti. Nekoliko lokalnih makadamskih puteva koje će direktno finansirati njihovu rekonstrukciju i asfaltiranje općina Banović. Na listi najjeftinijih gradova Evrope za rad na daljinu, 2 iz Bosne i Hercegovine, jedan je na prvom mjestu. Tuzla sa svim svojim atrakcijama, odnosno onim benefitima sa kojima raspolaže, upravo bude zasluženo na čelu ove liste gradova. Finale sve bliže. Elvedina Muzaferija osvojila nove bodove u svjetskom kupu. Sutra u Hercegovini umjereno do pretežno oblačno vrijeme, a u ostatku zemlje sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Na posljednjoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona jednoglasno je podržana inicijativa zastupnika Lele Vuković, Smaje Mandžića i Damira Šišića da se Međunarodni forum solidarnosti Emaus proglasi udruženjem od značaja za Tuzlanski kanton. Iz ove organizacije kažu da je podrška očekivana s obzirom na dugogodišnji rad i brigu prema građanima Tuzlanskog kantona, Bosne i Hercegovine i šire regije. Šta će ova odluka značiti za rad udruženja? U Tuzlanskom kantonu postoje predstavnici organizacija koji su u prethodnom periodu oslanici partneri vlade Tuzlanskog kantona. Međunarodni forum solidarnosti Emaus je jedan od njih, kazao je ministar za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona Fadil Alić. Pored toga što se resorno ministarstvo ponajviše oslanja kada je u pitanju smještaj starih nemoglih lica u prihvatni centar Duje i u određenim situacijama kada su elementarne nepogode u Bosni i Hercegovini, ali izvan granica Bosne i Hercegovine, dakle kada vlada Tuzlanskog kantona odluči da pomogne negdje najpogođenije kategorije, u njima imamo dobar oslonac da to možemo što je moguće efikasnije i što je moguće brže učiniti. Tako da ova inicijativa koja je jednoglasno usvojena je u potpunosti opravdana, jer zaista Emaus ne da je od značaja za Tuzlanski kanton, on je od velikog značaja za cjelokupnu Bosnu i Hercegovinu, region, ali i za saradnju sa najpogođenijim mjestima u svijetu. Zamjenik direktora ove organizacije Almedin Škrebo kaže da je podrška očekivana s obzirom na dugogodišnji rad i brigu prema građanima Tuzlanskog kantona, Bosne i Hercegovine i šire regije. Mi smo sretni da je ta odluka usvojena, da je ona prije svega bila jedinstvena. Mi smo malo, što kažem, neskromno rekli da je recept za jednoglasnost u MFS Emausu i s te strane smo jako ponosni. Naravno, na nama je sada opravdamo ukazano povjerenje, a sigurni smo u to da ćemo dati svoj maksimum za dobro građana Bosne i Hercegovine pa i šire. Emaus već 25 godina pokazuje svoju solidarnost. Iz ove organizacije najavljuju još puno pozitivnih humanitarnih koraka i projekata koji će poboljšati uslove života ljudi koji žive u teškim uslovima uz pomoć vlade Tuzlanskog kantona. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine na marginama 3. diplomatskog foruma u Antaliji sastali su se sa predsjednikom Turske Recepom Tayyipom Erdoganom. Tokom sastanka istaknuto je da je za Bosnu i Hercegovinu od velike važnosti da nastavi produbljivati političke, ekonomske i druge veze s Republikom Turskom.
Posebno sam istakao da je za našu državu važno da što prije uđe u članstvo NATO saveza i da zajedno s Republikom Turskom bude u ovoj alijansi, kazao je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović. Bećirović je istakao i to da će on kao član predsjedništva Bosne i Hercegovine učiniti sve što je u njegovoj moći da u narednom periodu saradnja između naše zemlje i Republike Turske bude još snažnija i kvalitetnija. To je obostrani interes naših država i naroda i zato smo i razgovarali o nekim novim zajedničkim koracima koje ćemo realizirati u narednom razdoblju, rekao je Bećirović. Vraćamo se domaćim projektima. U saradnji sa vladom Tuzlanskog kantona i kantonalnom direkcijom regionalnih cesta, u Banovićima je realizovan još jedan projekt iz oblasti izgradnje lokalne infrastrukture od ukupno 7 planiranih. Za ovu namjenu kantonalna vlada osigurala je sredstva od oko 452.000 konvertibilnih maraka. Načelnik Bego Gutić najavio je intenzivnu građevinsku sezonu u Banovićima. Više o projektima u prilogu kolega sa Radija Banović. Oko 450.000 konvertibilnih maraka iz budžeta za 2023. godinu izdvojila je vlada Tuzlanskog kantona za 7 projekata koji će se realizovati na području općine Banovići. Do sada su okončana 2 i to u mjesnim zajednicama Stražbenica i Grivice. Na neki od projekata mještani su čekali dugo. Čekali smo dugo na ovaj put i bit će nam fino i djeci za školu i za sučesnike ovog saobraćaja će biti ovo znači, veliki napredak za i ovaj dio, znači, stela ovdje i tako. Drago nam je što su nam uspjeli izgledati asfalt ovaj da urade. Ovaj put je najstariji ovdje u ovom selu. I zadovoljni smo. Nema riječi kojima da opišemo, znači, zadovoljstvo. Dobili smo asfalt nakon možda i 50-60 godina, kad je prije od 50 godina ovaj put išao za Mrdiće, bio je makadam. Evo, hvala Bogu, sad je nam došla prilika da imamo taj asfalt koji će biti mnogo značajno za nas, da nećemo gaziti ono blato i tako šta da vam kažem. U okviru ugovora koji je općina potpisala sa Direkcijom regionalnih cesta Tuzlanskog kantona o implementaciji sredstava vlade Tuzlanskog kantona, u narednom periodu uslijedit će i realizacija projekata u mjesnim zajednicama Podgorje, Omazić i Treštenica, Pribitković i Repnik. Ovim je najavljena i ambiciozna građevinska sezona u Banovićima. Ovo je prilika da, obzirom da je početak građevinske sezone, početak radova, da najavimo da će i ove godine biti građevinska sezona intenzivna, da ćemo imamo već jedan ambiciozan plan kad je u pitanju posebna infrastruktura. Radi se o nekoliko lokalnih makadamskih puteva koje će direktno finansirati njihovu rekonstrukciju i asfaltiranje općina Banović. Zatim tu su, evo, ove godine intenzivnije ulazimo u projekte izgradnje ulične rasvjete u, čini mi se, 5 mjesnih zajednica. Pored toga iz općine naglašavaju važnim projekte iz oblasti vodosnadbijevanja koji će se realizovati u Treštenici, Tulovićima i Banovići selu. Možemo najaviti nekoliko projekata koje ćemo implementirati i realizirati u samom gradu. Mjesna zajednica grad 1, grad 2 i grad 3. Ovdje posebno želim naglasiti projekat izgradnje parking prostora u ulici 10. septembra, što je akutan problem ove mjesne zajednice, odnosno ovog dijela grada. Pored kantonalnih nivoa vlasti koji podržavaju izgradnju Banovića, u projekte izgradnje infrastrukture u narednom periodu bit će uključena i vlada Federacije Bosne i Hercegovine te Fond za zaštitu okoliša Federacije Bosne i Hercegovine sa kojim je općina partner u realizaciji projekata iz oblasti izgradnje ulične rasvjete. Radno je i u Kladnju. Zahvaljujući povoljnim vremenskim uslovima, građevinska sezona u ovoj općini je krenula ranije. Trenutno se radi na uređenju riječnog korita Drinjače. Općina Kladanj je za realizaciju radova uz učešće kantonalnog i federalnog nivoa vlasti osigurala sredstva u iznosu od oko 350.000 maraka. Također počeli su i radovi na postavljanju termoizolacione fasade na objektu policijske uprave Kladanj.
U Kladnju je u toku realizacija projekta uređenja korita rijeke Drinjače u dužini od oko 170 metara. Ova je rijeka u ranijem periodu plavila okolna područja, a voda je oštetila pješačku stazu kao i kolovoznu traku. U cilju rješavanja ovog problema i sigurnije kretanje pješaka na ovoj dionici, urađena je projektna dokumentacija, obezbjeđena su neophodna sredstva i putem javne nabavke izabran najpovoljniji izvođač radova. Planirano je da radovi budu okončani u naredna 3 mjeseca, kazao je Jusuf Čavkunović, načelnik općine Kladanj. Za ovu godinu planiramo još jednu dionicu ovdje na kortu rijeke Drinjače. Ona je nešto duža, a to je od Obdaništa do Omečistovca. Ona će biti nešto veće vrijednost. Također, evo, tražimo način da zatvorimo finansijsku konstrukciju. Pri kraju smo i vrlo brzo će ići javni poziv. Također, ovih dana će krenuti se sa radovima uređenje korita rijeke Suhe i Gostelja. Znači, sve su to najmarkantnije tačke kada se pojave veće padavine i imali smo jako puno problema u prethodnom periodu. Završetkom ovih projekata sasvim sigurno da će sigurnost od ugrožavanja od poplava biti na jednom većem nivou. Počeli su radovi na postavljanju termoizolacione fasade na objektu policijske uprave Kladanj. Fasada na objektu koji je izgrađen 1980. godine je oštećena i dotrajala, zbog čega je neophodno preduzeti mjere na sanaciji vanjskih zidova objekta, posebno imajući u vidu da su gubici toplotne energije tokom zimskog perioda veliki. Za ove namjene kroz javni poziv Ministarstva prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona je osigurano preko 62.000 konvertibilnih maraka. Prošle godine je na ovom objektu, zahvaljujući istom javnom pozivu, zamijenjena i vanjska stolarija. Tako da će ova kompletna zgrada imati prije svega ljepši izgled, obzirom da se nalazi u užem centru grada i pored same magistralne ceste, a mjere energetske efikasnosti će biti podignuti na jedan veći nivo. Predsjedavajući općinskog vijeća Kladanj Edi Šarić se zahvalio vladi Tuzlanskog kantona, koja je prema njegovim riječima prepoznala Kladanj kao mjesto u koje treba vratiti život. Prvo smo dobili policijsku upravu i ovo je zadovoljstvo danas vidjeti ovdje toplifikaciju zgrade, značajna sredstva su tu uložena, zamjena stolarije. Mi zaista dobijamo sada jednu zgradu koja liči na nešto. Obećanje isto tako oko izrade mostova, projekata mostova, i jedan od najbitnijih stvari koja se desila je proglašenje puta ovog puta spasa regionalnom cestom. Ovdje imamo i održavanje, zaista Kladanj počinje sa ovom vladom i sa podrškom sa kantona da funkcionira kako treba. Podsjećamo, u budžetu općine Kladanj za 2024. godinu za kapitalna ulaganja je predviđeno 2 miliona konvertibilnih maraka. I u Srebreniku je započet još jedan veoma vrijedan infrastrukturni projekt. Radi se o temeljitoj rekonstrukciji vodovodnog sistema za mjesne zajednice Zahirovići i Kurtići. Vrijednost radova je blizu 300.000 konvertibilnih maraka. Na području Srebrenika, tačnije na lokalitetima mjesnih zajednica Zahirovići i Kurtići, počeo je jedan veoma važan infrastrukturni projekat. A radi se o početku radova na rekonstrukciji vodovoda za ove dvije mjesne zajednice, koji ima izuzetan značaj jer će omogućiti obezbjeđivanje dodatnih količina vode, izgradnju novog rezervoara te rekonstrukciju potisnog voda i vodovodne mreže. A sve to će rezultirati poboljšanom distribucijom vode, povećanom pouzdanošću sistema i unapređenju kvaliteta života za građane u ovim mjesnim zajednicama. Pa moram kazati, evo, napokon da se krenulo sa realizacijom rekonstrukcije vodovoda i vodovodne mreže u mjesnim zajednicama Zahirovići i Kurtići. Danas svi znamo koliko je važno imati vodu i mi nekad iz gradske uprave možda ne možemo ni osjetiti koliki problem ljudi imaju na terenu. Mjesna zajednica Zahirović i Kurć evo već nekoliko godina pokušava da riješi probleme imovinsko-pravne prirode, i evo, kada su uspjeli to riješiti, gradska uprava zajedno sa sredstvima dobijenim od vlade federacije raspisala javni tender i potpisala smo ugovor, i evo danas svjedočimo ovdje počinjanju radova na implementaciji prve faze projekta rekonstrukcije vodovoda. Što se tiče ovog projekta, imali smo ogromne probleme vezano za stvaranje uslova kad je u pitanju dokumentacija. Najgore je bilo oko obezbeđenja placa za pumpnu stanicu. Nakon ove 3 godine, u stvari, mi smo uspjeli da dobijemo plac za pumpnu stanicu koja je bila kočnica glavna
ali onda su nastupili problemi oko gruntovnog, on je bilo katastarski na njemu, a onda to morali smo staviti u grunt preko suda. Tako i sud je bio, oko godinu dana je prošlo vremena da smo dobili mi kasnije to zemljište gruntovno na mjesnim zajednicama. Projekt rekonstrukcije vodovoda u mjesnim zajednicama Zahirovići i Kurtići ima veliku finansijsku, ali još veću humanu dimenziju. S obzirom da se radi o prilično udaljenim mjesnim zajednicama od centra grada koje se nalaze na obroncima planine Majevice. Nakon Živinica i Tuzle aktivnosti Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine prezentovane su i u Gračanici, gdje je održan okrugli sto u organizaciji Udruženja i grupacije poslodavaca Tuzlanskog kantona. Sa privrednicima sa područja Gračanice i Doboistoka razgovarano je o prioritetnim aktivnostima koje se odnose na poboljšanje poslovnog ambijenta. Nezaobilazna tema bili su i fiskalni zakoni. Privrednicima Gračanice i Doboistoka je predstavljen rad Udruženja poslodavaca Federacije BiH te izazovi sa kojima je suočena cjelokupna privredna zajednica u našoj zemlji, a koji imaju značajan uticaj na cjelokupno BiH društvo. Mi smo naime ovih dana u jednom terenskom obilasku naših članica, ali i ne članica privrednih društava u Federaciji. Cilj nam je da analiziramo prioritete koje smo postavili u okviru Udruženja poslodavaca u Federaciji Bosne i Hercegovine za tekuću godinu. Naime, radi se o tome da je nedavno na upravnom odboru udruženja kao dva ključna prioriteta ovoj godini od interesa za olakšanje poslovnog ambijenta i unapređenje poslovanja, prije svega pitanje fiskalnih i parafiskalnih opterećenja, ali i pitanje rada, radne snage, liberalizacije tržište rada u Federaciji. Predstavljene su aktivnosti koje su usmjerene na unapređenje privrednog ambijenta, posebno kada su u pitanju zakonski propisi i njihov uticaj na privredu, saradnja sa nadležnim institucijama vlasti, ali i izazovi sa kojima je suočena privreda, a koji zahtijevaju aktivnu uključenost svih zainteresovanih kako bi se isti prevazišli. Moramo to pogledati sa različitih aspekata, jel tako, iz različitih uglova. Stanje generalno u cijelom svijetu je, da kažem, poprivredno jako nepovoljno i ti trendovi, nažalost, dolaze i u Bosnu i Hercegovinu. Ono što mi očekujemo, što nam je potrebno, jeste potrebna reakcija vlade Federacije Bosne i Hercegovine kako bi eventualno i privrednici u Bosni i Hercegovini lakše prevazišli nadolazeće izazove kada je pitanje privreda u Bosni i Hercegovini. S druge strane, smatram da je ovo na određen način pomalo sporo za nas. Mi smo već trebali imati određene, da kažemo, poduzete aktivnosti kako bi ovo sve dočekali spremni. Najznačajnije teme o kojima se razgovaralo su bile fiskalna i parafiskalna rasterećenja, unapređenje putne infrastrukture, što je od posebnog značaja za privrednike Tuzlanskog kantona, te nedostatak kvalifikovane radne snage. I dok se poslodavci u Federaciji Bosne i Hercegovine bore za poboljšanje poslovnog ambijenta, kompanija iz Velike Britanije provela je zanimljivo istraživanje kako bi otkrila gdje je u Europi najjeftinije, ali i najskuplje mjesto za rad na daljinu. Analizirani su faktori kao što su brzina Wi-Fi mreže, cijena iznajmljivanja stana, električne energije kao i sigurnost mjesta. Na listi najjeftinijih gradova našla su se i dva iz Bosne i Hercegovine, a jedan je na prvom mjestu. Sve je više onih koji rade na daljinu, te je posljednjih godina aktuelna i lista najboljih ili najjeftinijih gradova za život za one koji rade u digitalnom sektoru. Na ovoj rang listi na osnovu cijena stanovanja, hrane i osnovnih režija našao se i grad Tuzla kao ubjedljivo najjeftinije mjesto, prenose britanski mediji. U Tuzli prosječna cijena najma stana od 60 kvadratnih metara iznosi oko 500 konvertibilnih maraka, kaže Emir Rejić, agent za nekretnine u Tuzli. No dodaje i da je Tuzla jeftinija od glavnog grada Bosne i Hercegovine i drugih regionalnih centara, te se u tom kontekstu može i reći da je Tuzla jedan od najjeftinijih gradova za život na Balkanu. Opet rad po zapadnim standardima, a plodove tog rada u život u Bosni i Hercegovini se višestruko isplati. Cijene stanova do kojih oni obično gledaju, jer znam, vrlo često su me zvali, se vrte do oko 500 maraka. Obično je taj
Obično je ta narudžba bila da se nađe neki pristojan manji dvosoban stan u rangu oko do 500 maraka po mjesečnom najmu. Parametri koji su Tuzlu pozicionirali na samo čelo ove liste svakako se odnose na niske cijene troškova života. No tu je dinamika razvoja privrednih aktivnosti te je promijenjena filozofija razvoja grada, navodi Irma Smajlović iz turističke zajednice grada Tuzle. Upravo zbog velikog broja registrovanih privrednih subjekata, dakle Tuzla u Tuzlanskom kantonu prednjače po broju privrednih subjekata, njih je preko 4000, a sjedište je Tuzlanskog kantona koji je najviše izvozno orijentisan kanton u Federaciji Bosne i Hercegovine. Time su se stvorili uslovi da Tuzla sa svim svojim atrakcijama, odnosno onim benefitima sa kojima raspolaže, upravo bude zasluženo na čelu ove liste gradova koji su najpogodniji za rad, odnosno i kvalitet življenja i rad na daljinu. Tuzla je prepoznata kao mjesto za pokretanje poslova za mlade ljude. Bit centar Tuzla mjesto je gdje mladi ljudi imaju priliku da pokrenu svoje poslove iz oblasti IT-a. Te rad na daljinu uspješno obavljaju iz Tuzle, kaže i Robert Martić, direktor BIT centra Tuzla. Mi se trudimo da budemo najpovoljnije mjesto za pokretanje posla u BiH, u Tuzli. Znači, i mi se trudimo u zadnjih 20 godina od usluga koje nudimo, od projekata koje plasiramo, od povezanosti sa akademskom zajednicom, sa poslovnom, da zaista ljudi mogu prepoznati i već jest prepoznati, jer u Tuzlu dolaze ljudi, odnosno u BIT centar i iz drugih kantona, i iz drugih država, iz čitave BiH i iz država oko. Znači, otvaraju kompanije ne samo ljudi iz Tuzle, iz Tuzlanskog kantona, nego iz drugih gradova i iz drugih država. Tako da na taj način zaista smatramo da smo prepoznati kao mjesto koje je jako dobro i pogodno i nudi sve ono što je potrebno mladim ljudima za pokretanje posla. Britanski mediji, pored ostalog, navode da je Tuzla grad sa harizmom. Sa dosta kulturnih obilježlja da su vremenski uslovi idealni, a kao dodatni plus navodi se i Panonsko jezero stoji u opisu grada Tuzle. Najmanje 92 Palestinca su ubijena, a 156 je povrijeđeno u napadima Izraela na opkoljeni pojas Gaze, saopćilo je Ministarstvo zdravstva. Kršeći privremenu presudu Međunarodnog suda pravde, Izrael nastavlja napade na pojas Gaze, gdje je prema podacima palestinskih zdravstvenih vlasti najmanje 30.320 Palestinaca ubijeno, uglavnom žena i djece, a 71.533 je povrijeđeno od 7. oktobra. Poginula su i 94 novinara. Više desetina medija i medijskih organizacija iz cijelog svijeta uputili su otvoreno pismo solidarnosti s novinarima koji izvještavaju iz Gaze, u kojem se između ostalog navodi da su napadi na novinare napadi na istinu. Nakon izjave ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Nenada Nešića kako je 1. mart povod za rat, a ne dan nezavisnosti, reagirali su iz Udruženja žrtava i svjedoka genocida i Udruženja Pokret majke enklava Srebrenica i Žepa. Ministre, pravosnažno međunarodno utvrđene činjenice kažu da je 1991. godine u Beogradu napravljen zločinački poduhvat od strane Slobodana Miloševića i srbijanskih dužnosnika, u kojem su učestvovali i Karadžić, Krajišnik i drugi, i napravljen je plan napada na Republiku Bosnu i Hercegovinu, tako da je 9. januar 1992. godine ozvaničio već ranije pripremljeno zlo u Beogradu na ovim prostorima. Pored toga, ministre, brojne grobnice širom entiteta Republika Srpska, to govore logori, porušene džamije u Banja Luci i širom entiteta i na kraju genocid. Pozivamo visokog predstavnika Kristijana Šmita da zbog dosadašnjeg antidejtonskog djelovanja smijeni ministra nesigurnosti gospodina Nenada Nešića, navedeno između ostalog u saopćenju. I dok pojedinci na sve načine pokušavaju osporiti i negirati kontinuitet i viševjekovno postojanje Bosne i Hercegovine, pa i dan nezavisnosti, drugi se s ponosom prisjećaju i obilježavaju važne datume. Tako je u organizaciji Muzeja Istočne Bosne, Zavoda za zaštitu i korištenje kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona, grada Živinice i Međolisa Islamske zajednice Živinice u povodu 1. marta u muzeju u Džebarima otvorena izložba Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine u Džebarima. Riječ je o postavci koja obuhvata period od srednjovjekovne Bosne do 1992. godine kada je izglasana nezavisnost naše domovine.
Izložba Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine u Džebarima govori o hiljadugodišnjoj tradiciji naše države od prvih pomena u dijelima bizantijskih putopisaca pa sve do Dejtona 1995. godine, kazao je autor izložbe Nermin Ibrić. Predstavljena je kroz 10 panoa. Kroz srednjovjekovnu Bosnu i po čemu je ona tada bila specifična i osobena, onda po dolasku Osmanlija, na koji način su to Bosanci i Bosna pod osmanskom vlašću zadržali svoju osobenost i državnost. Onda nakon toga kroz austro-ugarski period, predstavljen je ustav iz 1910. godine u austro-ugarskom periodu, period drugog svjetskog rata, i onda naznake disolucije Jugoslavije i šta je to navelo Bosance i Hercegovce da se opredijele za referendum i da 1992. godine opredijele se za njenu nezavisnost. Ovaj muzej je odabran za postavku izložbe iz nekoliko razloga, prije svega jer se nalazi u blizini nekropole Stečaka, kazali su organizatori. Gradonačelnik Živinica Began Muhić je kazao da je otvaranje izložbe najbolji način da se obilježi dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Želimo na pozitivan način skrenuti pažnju i budućim generacijama da u narednom periodu znamo valorizovati doprinos i armije Bosne i Hercegovine, doprinos samog značaja referenduma i proglašavanja nezavisnosti države Bosne i Hercegovine, da i u narednom periodu buduće generacije preuzme obaveze da izgrađujemo državu Bosne i Hercegovine, da konačno stvorimo pretpostavke da postanemo dio euroatlantskih integracija i da uredimo državu po mjeri i potrebama naših građana. Izložbu je otvorio akademik Mirko Pejanović. Drago mi je da se ove godine upriličila izložba povodom Dana nezavisnosti ovdje u Džebarima na granici između Živinica i Kladnja, u muzeju pored jedne od najstarijih džamija u Bosni i Hercegovini koja ima kulturno-istorijsku vrijednost, da se upriličila izložba o Danu nezavisnosti u 1. martu i čestitam svima koji su to pripremili. Izložbu u muzeju Džebari posjetioci će moći pogledati narednih 7 dana. A u povodu Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, Gradski odbor Stranke demokratske akcije Tuzla održao je sinoć svečanu akademiju, u okviru koje je upriličena i promocija knjige Alija Izetbegovića U vanjskoj politici Bosne i Hercegovine od 1990. do 2003. autora Fikreta Muslimovića. Dan nezavisnosti i Dan državnosti Bosne i Hercegovine ne trebamo olako shvatati. Naša misija je jačanje države i državnih institucija, kazao je predsjednik Gradskog odbora Stranke demokratske akcije Tuzla Šefik Husić na svečanoj akademiji povodom Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. U okviru obilježavanja ovog značajnog datuma za našu domovinu upriličena je i promocija knjige generalmajora Fikreta Muslimovića. Rahmetli predsjedniku Ali Izetbegoviću i njegovom učešću u vanjskoj politici od 1990. godine do 2003. godine. Tu je puno činjenica kojima nekima moramo osvježiti pamćenje, a neke moramo upoznati o istoriji Bosne i Hercegovine. Knjiga Alija Izetbegovića U vanjskoj politici Bosne i Hercegovine 1990-2003. nastajala je u prethodnih 20 i više godina, studiozno pisana na oko 690 stranica sa historijskim činjenicama, i zato je vrlo važno da smo je promovisali upravo na Dan nezavisnosti, kazao je autor knjige Fikret Muslimović. Zbog toga što je vanjska politika u stvari rezultirala je, jel tako, referendumom i međunarodnim priznanjem po osnovu rezultata referenduma. A vanjska politika je u stvari imala zadaću da u sve ostalo što se radilo unutar zemlje, da implementira ono što je znači ono što je smisao međunarodnog priznanja Bosne i Hercegovine, odnosno onoga što je smisao odluke naroda da želi da Bosna i Hercegovina bude nezavisna, suverena, cjelovita država njenih građana i njenih naroda. Značajno je naglasiti da je Alija Izetbegović historijska ličnost i da nas raduje činjenica da imamo autore koji pišu o liku i djelu prvog predsjednika Bosne i Hercegovine, kazao je Mithat Čaušević, promotor knjige. Večerašnja promocija upravo je potvrda ovog o čemu govorim. Vanjska politika
koju je vodio rahmetli predsjednik Alija Izetbegović je nešto što je evo sad predmet izučavanja, a kako vrijeme bude prolazilo, sve ćemo više uviđati da je to zaista bio epohalan čin u smislu prije svega očuvanja integriteta i subjektiviteta države Bosne i Hercegovine, a zatim i isticanja svih onih komparativnih prednosti koje bosansko-hercegovačko društvo i država ima. Obaveza je svih nas da se na neki način odužimo Aliji Izetbegoviću za djela koje je učinio u raznim oblastima društvenog života, rečeno je na promociji. Naredne minute pripadaju sportskim aktuelnostima koje je ove subote pripremio kolega Dino Dropić. Hvala vam za pažnju i povjerenje. Dnevnik je završen.